Proteklog vikenda na stadionu fudbalskog kluba Đeda Bogolupcu odigrana je fudbalska utakmica za kup Fudbalskog saveza Braničarskog okruga između domaće ekipe Đeda i Požarevačkog mladog radnika. Pobedom od 3:1 Požarevljani su plasirali u naredno kolo kupa Fudbalskog saveza Braničarskog okruga. Ovoj utakmici prisustvuje i predsjednik Fudbalskog saveza Braničarskog okruga Tomislav Ivanović, koji je pre početka ovog susreta kapitenu golubačkog Đedapa Goranu Stokiću uručio pobednički behar za osvojenu šampionsku titulu u Braničarskoj okružnoj ligi. Pa evo, ja koristim priliku da fudbalskom klubu još jednom čestitam osvojeno prvo mesto na malo, da kažem, neobičajan način. Znate svi da se zbog ove pandemije fudbalsko prvenstvo završilo odlukom Fudbalskog saveza da se trenutni rezultati i tabele proglase konačnim. To je na neki način donelo i prvo mesto fudbalskom klubu Đerdap iz Golupca, mada objektivno gledano Đerdap je bio lider od samog početka ovaj okružne lige, tako da je sasvim sasluženo se plasirao u viši stepen takmičenja, to je znači u šumadijsko-podunavsku zonu. Inače, koristim priliku da izrazim jedno zadovoljstvo Golupcem, fudbalskim klubom Đerdap, jer je ovo jedna lepa fudbalska priča koja traje već nekoliko godina unazad. Izvanredni su uslovi, lokalna samouprava je obezbedila odlične uslove fudbalskom klubu Đerdap i mi sa velikim zadovoljstvom, da kažem, u Savezu Braničarskog okruga gledamo na ovakve sredine. Drago mi je da je danas i ova utakmica pokazala, evo, sa tim, da kažem, pripremnim nekim početkom da evo su ekipe dosta spremne u odnosu na sve ono što nas je zadesilo, da su i bili u prekidu i pripreme i prvenstvo i tako dalje, tako da možemo da budemo zadovoljni. Kažem, koristim priliku da zaista izrazim zadovoljstvo da je Golubac jedna dobra fudbalska sredina sa izvanrednim uslovima i za više stepene takmičenja. Nadam se i želim svu sreću u ovom, da kažem, višem stepenu takmičenju u fudbalskom klubu Đerdap. Nadam se da će i organizaciono i u svakom pogledu da se organizuje i da dostojno predstavlja Braničarski okrug u zoni. Koronavirus poremetila je sve društvene tokove, pa i organizovanje fudbalskih takmičenja u našem okrugu, pa i Srbiji, pa će prvenstva u svim ligama u novoj takmičarskoj 2020-2021. godini početi sa izmenjenim uslovima uz poštovanje zaštitnih mera koje je doneo Republički krizni štab. Što se tiče samog fudbala i same situacije kad je u pitanju fudbal, vi znate svakako i gledaoci svi da smo mi izloženi ovoj pandemiji, da je to dosta, da kažem, poremetilo sve društvene tokove, pa i sam, da kažem, fudbal. Koristimo priliku da na svaki način sačuvamo fudbal, da ne ugasimo pogotovo ove niže stepene takmičenja od opštinskih liga do međuopštinskih i okružnih liga, tako da mi se spremamo da prvenstvo počne sa, da kažem, dosta izmenjenim načinom. Videli ste i danas da publike nema, da čak i igrači na klupama nose maske i sve mere koje su predviđene trudimo se da ispoštujemo kako ne bismo ugrozili, znači, zdravlje pre svega igrača, a samim tim uprave i svih, da kažem, naših građana koji prate fudbal. U takmičenje za kup Fudbalskog saveza okruga uzeli su svi fudbalski savezi opština Braničarskog okruga i ovo takmičenje se privodi kraju. Mi polako privodimo kraju. Današnji dan svi opštinski savezi, kao što znate, ima 8 opštinskih saveza na području Braničarskog okruga, svi su savezi uzeli učešće, privodimo polako kraju. Danas je mladi radnik pobedio Đerdap i gostuje u idućem kolu po Moravlju u Vlaškom dolu, a fudbalski klub VGSK je pobedio u Batuši i on čeka Stamnicu, znači Rudari Stamnice, tako da je 9. da kažem predviđeno finale kupa, znači koje ekipe se plasiraju u finale, igraće 9. znači maja, planili smo da to bude u Petrovcu, konačno, znači završetak, znači kup takmičenja na području Braničarskog okruga. Odlukom odbora za hitna pitanja Fudbalskog saveza Srbije, Golubački Đedap postaje šampion Braničarske okružne lige i od jeseni takmičiće se u Podunavsko-Šumadijskoj zonskoj fudbalskoj ligi. Golubčani su kadrovski jači za 10 novih proverenih igrača, ali i za šefa stručnog štaba Sašu Kocića, koji je jedan deo svoje fudbalske karijere proveo i kao igrač ekipe iz Golubca. Pa pre svega hteo bih da čestitam ekipi mladog radnika na zasluženoj pobedi. Momci su danas više hteli, želeli pobedu i na kraju su bili nagrađeni sa tim rezultatom 3:1. Moji igrači su
možda i malo bili umorni, možda su malo i pocenili ove mlade momke iz Mladog Radnika, tako da smo zbog svega toga kažnjeni porazom. Imamo problem treninga, znači ne možemo da organizujemo treninge svaki dan, te smo zakazali što više prijateljskih utakmica. Imamo problem zato što pojedini igrači imaju svoje obaveze prema razno raznim poslovima, tako da nisu mogućnosti da preko nedelje dolaze na treninge, pa smo se odlučili na odigravanje što više prijateljskih utakmica kako bi se kroz te pripremne utakmice spremili što bolje za početak prvenstva. Pa ima dosta novih igrača, sve to treba da se ukomponuje, zato i kažem imamo dosta utakmica. U planu je još dovođenje novih igrača, sreća, prelazni rok traje do, čini mi se, početkom oktobra, tako da imamo prostora da dovedemo još igrača da nas pojačaju. Ja sam ovdje bio 6 mjeseci kao igrač pre par godina, a sada u ulozi trenera preuzeo sam ekipu kada su oni ušli u podrumsku zonu. Uslovi su odlični, ljudi iz kluba su fenomenalni, sve što se dogovorimo ispoštuju, imamo odlične uslove čak i za veći rang takmičenja, tako da što se te strane tiče nemamo nikakav problem. E sad imamo taj problem oko igračkog kadra, morat ćemo neke stvari da promenimo da bi što spremniji ušli u početak prvenstva i da ostvarimo naravno cilj koji je pred nama. Podmlađena ekipa Mladog Radnika poslije nastavka već u 46. minutu uspjela je da pogotkom Sokolovića povede, a izjednačio je Đerdap golom Jelića u 48. minutu sa bele tačke. Međutim, obe ekipe nastavili su sa dobrom igrom i stvaranjem šansi za gol, kada je na senu nastupio igrač Mladog Radnika Janušević, koji je preciznim udarcem u 74. i sa bele tačke u 86. minutu obezbedio pobjedu svoje ekipe od 3-1 i plasman u naredno kolo Kupa Fudbalskog saveza Braničevskog okruga, kada će gostovati Pomoralju iz Vlaškog Dola.